Poznato je kako je kisik, koji često zovemo i molekulom koja znači život, potreban svakoj stanici ljudskog organizma, te kako su njegovi pozitivni učinci na zdravlje višestruki. Djeluje antibakterijski i detoksikacijski, te lipolitički na adipocite, ubrzava proces zalječivanja kože, potiče imunološki sustav na obranu, smanjuje stanični stres, revitalizira kožu i tkivo, te osigurava koži kvalitetnu opskrbu hijaluronskom kiselinom i sintezu kolagena i elastina. Kisik je neophodan za normalno funkcioniranje organizma. Na stanice kože djeluje kao pokretač. Što je više kisika, stanice su aktivnije, a osigurava i pravilan rad staničnog metabolizma tijekom kojeg se oslobađa energija potrebna prirodnim funkcijama kože. Tijekom prirodnog procesa starenja, razina opskrbe kože kisikom naglašeno opada. U 30. godinama za približno 25%, a u 50. čak za 50%. Navedeno je posljedica loših životnih navika i načina prehrane, ali i činjenice kako je koža posljednji organ do kojeg dolazi inhalirani kisik. Nedovoljna opskrba kože kisikom rezultira slabljenjem respiracije stanica kože koje uzrokuje različita neželjena stanja, dehidrataciju i umoran izgled kože, neujednačen ten i pigmentne nepravilnosti, slab tonus te sve dublje i brojnije linije i bore. Našom današnjom pričom iz kozmetike Afrodita predstavljamo Oxygen Beauty System, aparativnu metodu pomlađivanja kože koja, upotrebom hijaluronske kiseline i kisika, postiže iznimne rezultate kod najrazličitijih problematika na koži. U Beauty Centru Afrodita sustavno pratimo promjene na koži klijenata i učinkovitim metodama djelujemo na njihov uzrok. Oxygen Beauty System omogućuje anti-aging postupke uz trenutno vidljive rezultate. Ovom metodom kombiniramo postupke iniciranja kisika pod tlakom, raspršivanja kisika po licu i tijelu, inhalaciju kisikom te program anticelulitnih tretmana kisikom. Oxygen Beauty System predstavlja najnovija medicinska istraživanja i dostignuća, prilagođena kozmetologiji. Tretmani kisikom u potpunosti su neinvazivni i iznimno učinkoviti kod tretiranja najčešćih problema kože kao što su suha, atrofirana, naborana i osjetljiva koža, te proširene pore i hiperpigmentacija. Blagotvorno i umirujuće djeluju nakon laserskih tretmana, mikrodermoabrazije ili kemijskih peelinga, ali i na poboljšanje mikrocirkulacije i revitalizaciju kože. Već nakon prvog tretmana koža postaje pomlađena, blistava i svježa. Uvjerili smo se, ova prirodna, bezbolna i intenzivna kozmetička metoda iznimno je učinkovita. Nakon čišćenja lica, prva faza tretmana je enzimski peeling kojim ćemo odstraniti od umrle stanice rožnatog sloja te potaknuti nastanak novih stanica iz bazalnog sloja i regeneraciju epidermalnog sloja kože. Ovo je nježna metoda odstranjivanja od umrlih stanica koje predstavljaju barijeru prolasku aktivnih sastojaka iz preparata. Nakon enzimskog peelinga, koža se tonizira hialuron tonikom, nakon čega započinje postupak raspršivanja kisika po vratu, dekolteu i licu. Ovaj visokotehnološki postupak omogućava da uz pomoć precizno određenog programiranog tlaka kontroliramo unos kisika duboko u potkožje i njegovo djelovanje na staničnom nivou. Raspršivanje kisika traje 15 minuta, nakon čega se na kožu nanosi ampula hijaluronske kiseline. Aplikacija s kisikom upotrebljava se pod točno određenim tlakom, čime se hijaluronskoj kiselini omogućava duboka penetracija u kožu, sve do dermisa. Tretman započinje na vratu, nakon čega postupno prelazimo na jednu pa na drugu stranu lica. Ovim tretmanom povećavamo vlažnost u epidermalnom dijelu, ali i duboko u dermi, što učinkovito djeluje na poboljšanje tonusa i smanjenje bora.
Ovaj iznimno ugodan tretman namijenjen je svim tipovima kože, ženama i muškarcima najrazličitijih generacija bez dobnih ograničenja. Završni dio tretmana predstavlja nanošenje Peel Renew maske koja sadrži vitamin C, niacinamid te karnosin. Ova maska penetrira duboko u kožu, djeluje osvježavajuće, ima visok antioksidativni potencijal i učinkovita je kod problema hiperpigmentiranih lezija. Masaža maskom traje 15 minuta, nakon čega maska djeluje još 10 minuta tijekom kojeg klijent uživa u inhalaciji kisikom. Ovom se metodom ubrzano obnavlja i vitalizira energetski potencijal organizma, otklanjaju umor i stres, smiruje živčani sustav te povećava koncentracija. Već nakon prvog tretmana naglašeno je poboljšanje izgleda kože koja nije umorna i siva, dok je ten ravnomjerniji, a bore zaglađenije. Potpuni učinak ovog tretmana vidljiv je nakon 2 dana i dubinskog djelovanja aktivnih komponenti. Naša je preporuka kura od 5 do 10 tretmana, ovisno o problematici kože, uz ponavljanje tretmana nakon 3 mjeseca. Naravno, vrlo je važna i pravilna, redovita upotreba preparata za kućnu njegu. Naša je preporuka linija Pure Oxygen, temeljena na atmosferskom kisiku, dnevna i noćna krema te ampule. Nema sumnje, proizvodi vrhunske kvalitete, učinkovitost tretmana, stručno, educirano i profesionalno osoblje te u potpunosti individualiziran pristup garancija su zadovoljstva klijenata. Vidimo se uskoro u novoj beauty priči kozmetike Afrodita.